Gospodo, dobrodošli u Novi Sad, dobrodošli u Dom šampionki. Pred nama je prvi meč polufinala Kupa Evrope za žene, duel između srpskog šampiona stonoteniskog kluba Novi Sad i... prostrukog šampiona Kupa Evrope stonoteniskog kluba Cartagena iz Španije. Da se posjetimo, stonoteniserke Novog Sada, šestostruke prvakinje Superlige Srbije, koje su na dobitke sedme šampionske titule, ove sezone igraju sezonu iz snova. Nastupile su i u Ligi šampiona gde su pobedile prvaka Španije Gilbaovik, potom su u drugoj fazi Kupa Evrope slavile nad portugalskim Žunkalom i španskom Kordobom. Zatim su u četvrtfinalu Kupa Evrope bile bolje od španske Tarragone i sada su u stalnoj završnici Kupa Evrope gde se bore za veliko finale. Jedan aplauz, molim vas, još jedan titulu. Pozdravimo najpre gostujući tim koji nam dolazi iz Španije, stonoteniski klub Cartagena. Za Cartagenu nastupaju sledeće igračice. Trener i kapiten ekipe Silvija Erdeli de Souza. Marija Xiao. Dora Madaraš. Za Novi Sad nastupaju kapiten ekipe Tijana Jokić, Aneta Maksuti. Radila Tominjak. Reka Vese. Anđelija Ratić. Trener Slobodan Stojanov. Znači, ostao sam dužan, Fen Li. Sudije današnjeg susreta su Mladenka Česnik iz Hrvatske, Jasmina Vujin iz Srbije. Vrhovni sudija je Željko Prša, Hrvatska. Stonoteniski klub Novi Sad nastavlja da na večerima Kupa Evrope afirmiše sport u svim delovima našeg društva. Podsjetimo, u decembru je donirana stonoteniska oprema osnovnoj školi u mestu Janjevo na Kosovu i Metohiji. Prošlog meseca, pred četvrtfinale, donirana je oprema Udruženju za podršku deci za autizmom, a sada, pred polufinale, bit će uručena oprema Rečenom selu u Sremskoj Kamenici, čiji štićenici su upravo sa nama i naši dragi gosti, i veliki aplauz za našu veliku publiku i naše drugare. Opremu će uručiti član gradskog veća zadužen za sport i omladinu, gospodin
piše jedan od štićenika doma, inače student fakulteta. Poklone dečijem selu, vručit će glavni sponsor Stanokrenijskog kluba, firma Kontok iz Novog Sada. U znak sportskog prijateljstva, profesionalnog odnosa, jer već godinama su službenici iz Hrvatske i Srbije međusobno sarađuju i između ostalog i na utakmicama Novog Sada i u evropskim takmičenjima, veliku zahvalnica delegaciji službenih lica iz Hrvatske, u čije ime će primiti gospodin Željko Prša, a poklon će uručiti član upravnog odbora Udruženja Srbije, gospođa Mirjana Petrović. Idemo sada malo podrške, ne malo, nego malo više za 100 tenisa.